U okviru manifestacije Dani Kube u opštini Stara Pazova u naselju Banovci Dunav na platovu kod mesne zajednice održan je turnir u šahu za tri uzrasne kategorije mlađih selekcija. Učestvovalo je preko 20 dečaka i devojčica koji su na ovaj način dali svoj doprinos ovoj značajnoj manifestaciji. Igrao se švajcarski sistem 7 kola pola sata po meču. U konkurenciji dečaka prvo mesto osvojio je Vukašin Grčić sa 6,5 poena, drugi je bio Miloš Stanković sa 6, a treći Ilija Vuković sa 5 poena. Kod mlađih devojčica prvo mesto osvojila je Marija Stanković sa 6,5 poena, druga je sa pola poena manje Teodora Jovičića, treća Slavna Subotić sa 4,5 poena. Kod mlađih dečaka prvi je bio Đorđe Trajković sa 5,5 poena, drugi Dušan Jovičić sa 3,5 poena, koliko je osvojio i trećeplasirani Uroš Milutinović. U ime domaćina i organizatora turnira Šah kluba Banovci Dunav i turističke organizacije opštine Stara Pazova, učesnike je pozdravio Miodrag Stanković, koji je istakao da se ovaj turnir igra u čast velikana svetskog i kubanskog šaha Jose Raula Cabablanque. Šahistima se obratio i velemajstor Aleksandar Inđić, koji je tom prilikom rekao: "Drago mi je što vidim da ste se okupili u tolikom broju i da naša opština kao i Srbija da ima šahovsku budućnost. Tako da bih vam poručio da je veoma bitno ne samo da se lepo zabavite, nego i da sklopite nova prijateljstva koja vam mogu potrajati doživotno i poželeo bih svima sreću. Neko na kraju ovog dana možda neće biti toliko srećan, ali bitno je da se svi lepo zabavite. Hvala." Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, je pozdravio sve učesnike turnira u ime opštine Stara Pazova: "Izuzetno je čast i veliko zadovoljstvo što zajedno sa vama danas pristojim u ovako svečanoj manifestaciji kao što je dečiji šahovski turnir u okviru manifestacije Dani Kube u Staroj Pazovi. Kao što znate, opština Stara Pazova uvek daje veliki značaj sportskim i kulturnim manifestacijama, a naročito onima na kojima učestvuju deca. Nadam se da je među ovom decom danas neki novi šampion, kao što je bio veliki Jose Raul Cabablanque, jedan od najvećih igrača u istoriji ove drevne igre." Šolaja je iskoristio priliku da Mariji Stanković za odlične rezultate nedavno na državnom prvenstvu za mlađe kategorije u Vrbasu uruči prigodan poklon.